Ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Nedeljko Ćorić rekao je da je sa gradonačelnikom Istočnog Sarajeva Ljubišom Ćosićem razgovarao o izgradnji tunela Pale Istočno-Novo Sarajevo Istočna Ilidža, istakavši da neće biti prepreka za realizaciju ovog projekta. Taj projekat će promijeniti mnoge stvari na teritoriji grada Istočno-Novo Sarajevo i otvoriti mnoge nove perspektive i za privredu i za privredne subjekte, a i olakšati promet i roba, usluga, a i samo kretanje stanovništva. To je jedan veliki, važan projekat. Gradonačelnik je upoznao sa onim intenzitetom u kom pravcu će se odvijati, kada ćemo se mi kao resorno ministarstvo i Vlada Republike Srpske u sve to uključiti, dajemo punu podršku i tom projektu i svim onim projektima koji su vezani. Ono što je važno i što trebamo da uradimo i što je naš dogovor jeste da sredimo magistralne puteve koji vode prema Istočnom Sarajevu i to je rehabilitacija putnog pravca od Istočnog Sarajeva prema Foči, rehabilitacija putnog pravca od Vlasenice do Pala, također izgradnja treće trake preko Romanije, znači sve su to neophodne infrastrukturni projekti koji bi trebali da doprinesu boljem kvalitetu saobraćaja, prohodnosti saobraćaja i prohodnosti roba i usluga na ovoj teritoriji. Postoje tu i niz drugih projekata koji su kandidovani ispred grada prema resornom preduzeću, ministarstvu i Vlade Republike Srpske koji će biti razmatrani u narednom periodu, kao što je i u prethodnim godinama Vlada Republike Srpske imala poseban senzibilitet prema gradu Istočno Sarajevo, siguran sam da će to biti u narednom periodu. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić istakao je značaj posjete ministra Ćorića gradskoj upravi Istočnog Sarajeva i opštinama Pale i Sokolac i Olimpijskom centru Jahorina. I da generalno možemo razmijeniti mišljenje o svim projektima koji su kandidovale opštine i da evo, kao gradonačelnik i kao predstavnici gradske uprave možemo reći da su to i naši projekti, da smo i mi o njima razgovarali sa načelnicima opština i da je generalno podrška u saradnji između opština i grada, kao jedinog grada koji u svom sastavu ima opštine u Republici Srpskoj, zaista na jednom zavidnom nivou i da dobro funkcionišemo. I pokazuje se da ta linija opštine, grad, Vlada Republike Srpske, konkretno u slučaju ministarstva koje gospodin Ćorić vodi, funkcioniše i spušta se do onog operativnog nivoa koji je izražen kroz djelovanje puteva Republike Srpske, naravno kada je u pitanju oblast rehabilitacije i izgradnje novih puteva u pitanju. Nama je jako bitna putna mreža. Grad Istočno Sarajevo je jako specifičan grad na površini od 1420 kvadratnih kilometara, grad koji nije u potpunosti urbano povezan i jako nam je bitno da tu vezu između opština učinimo što bržom, odnosno transport ljudi i roba napravimo i sigurnim i bržim. Upravo zbog toga stavljamo fokus na ono što se zove saobraćajnica od Sokolca prema Palama, odnosno izgradnja takozvane treće trake, nije takozvane, nego treće trake preko Romanije, od Romanije do Romanije i od pored krajeva do Romanije sa strane opštine Pale. Jako nam je bitna i ta veza sa Srbijom i drago nam je da je gospodin Ćorić stavio fokus na to, rehabilitacija puta od Vlasenice do Sokolca, odnosno kritične dionice od Han Pjeska do Sokolca. Naravno, imamo i neke stvari na regionalnim i magistralnim putevima koje bi voljeli da unaprijedimo kroz istovremeno usporavanje, ali kontinuirano odvijanje saobraćaja, konkretno dva kružna toka u Palama, ovdje u Istočnoj Liđi jedan kružni tok, jedan u Istočnom Novom Sarajevu i to je sve ono što se nalazi na magistralnim putevima, a kandidovali smo već kao gradska uprava prema resornom preduzeću, prema Vladi Republike Srpske, odnosno ovom ministarstvu. Velika je stvar da je resorni ministar postigao dogovor da ide puna podrška o izgradnji gondole od Pala do Jahorne, koji će raditi Olimpijski centar. I na kraju, veoma mi je drago da je gospodin Ćorić na bazi svog iskustva i rada i svega onoga što je stekao dao podršku i ovome što mi u gradskoj upravi radimo, a autohtono i originalno je naše, a to je tunelsko povezivanje Pala Istočnog Novog Sarajeva, odnosno Istočne Ilidže. Mi smo ovdje u fazi raspisivanja javnog poziva za izradu predstudije izvodljivosti. Nakon toga naš kineski partner će uraditi studiju izvodljivosti. Mi ćemo o svim ovim dokumentima upoznati resorno ministarstvo i ono će nam biti taj put i ulaznica u Vladu Republike Srpske i dalje davanje svih neophodnih dokumenata i saglasnosti za ovaj projekat od strane Vlade Republike Srpske. Gradonačelnik Ćosić je istakao da je od ministra Ćorića i od najviših zvaničnika Republike Srpske dobio uvjeravanja da će Vlada Srpske biti podrška realizaciji projekta.
tunela Pale, istočno Novo Sarajevo, istočna Iliđa.